Sutra počinje i upis u srednje škole za skoro 10.000 maturanata osnovnih škola. Deficitarna zanimanja bit će i ove godine stipendirana od lokalnih zajednica i vlade. Velika ponuda zanimanja i ove godine, a izabrati pravo sa najvećim šansama za zaposlenje nije lak zadatak ni učenicima ni roditeljima. Milica, Đorđe i Hristina su trebinjski odlikaši i iako su osmi razred, već sada znaju koju školu će upisati. Želela bih da upišem medicinsku školu, pošto me to jako zanima i volim dosta hemiju i biologiju. To najviše volim od svih predmeta, to mi najbolje ide. Razmišljao sam i vjerovatno da ću upisati elektrotehničku školu. Zašto? Pa zato što volim informatiku i engleski i dobro mi idu. Ili jezičku gimnaziju ili medicinsku. Zašto? Pa sviđa im se strani jezici i dobro mi idu, a i medicina mi se jako sviđa, sviđa mi se posao. U izradi upisne politike u saradnji sa privredom učestvovale su sve institucije jer preduzeća vape za zanatima. Banjalučka građevinska škola uz stimulacije institucija i privrede uspješno upisuje kombinovano odjeljenje keramičara i kamenorezaca, montera suve gradnje i fasadera. Što se tiče deficitarnih zanimanja, sva zanimanja građevinske struke smo planirali trećeg stepena. Zidar, armirar, betonirac, radovina sa obraćajnicama, monter suve gradnje, moler, fasader, keramičar. Vlada Srpske i ove godine fokus stavlja na potrebe privrede i obrazovanje deficitarnih zanimanja za koja su obezbijeđene i stipendije. Zadržavamo ogledno zanimanje tehničar robotike, a što se tiče najtraženijih zanimanja kao deficitarna jesu u oblasti mašinstva i elektrotehnike. Ono što je dobra vijest jeste da je uveliko zaživio koncept dualnog obrazovanja koji podrazumijeva da učenici na praksu odlaze u preduzeća i zato dobijaju naknadu. Nakon završetka škole mnogi ostaju da rade. Novi savremeni alatničar, gdje smo se u sklopu tog projekta obavezali da ćemo uzeti sve učenike sa tog zanimanja na praksu. S tim u vezi napravili smo dole u Prijedoru poseban trening centar, nekih 100 kvadrata, investirali smo jako puno u savremene metode edukacije. I grupacija tehničkog remonta Bratunac, koja zapošljava oko 1000 ljudi, podržava obrazovanje proizvodne radne snage, od varilaca preko bravara i mašinskih tehničara do inženjera. Mi privrednici moramo da ulažemo u jednostavno školstvo i svako ulaganje u školski sistem i u ljude je ulaganje u budućnost. Bez kontinuiranog ulaganja u mladost i u ljude, jednostavno mi nemamo šta da očekujemo. 19. juna je upis za odlične učenike, a 26. za one sa nižim prosjekom. Mnogi će zanimanje birati po ličnim afinitetima, drugi opet osluškivaće potrebe tržišta rada. Koji god put da izaberete, neka je sa srećom.